je na dan 5. aprila u 15 časova. Do 15 časova registrovano je ukupno 1908 potvrđenih slučaja COVID-12. Od poslednjeg izveštaja testirano je 959 osoba, od kojih je 284 pozitivno. Hospitalizovano je 1082 pacijenta, 88 se nalazi na sajmu. Na respiratoru je ukupno 98 pacijenata. U 15 časova ukupno je testirano do 15 časova 7360 osoba. Nažalost, od prethodnog dana imamo novih 7 smrtnih slučajeva i ukupno 51. Preminulo je 5 osoba muškog pola, 2 osobe ženskog, prosek njihovih godina bio je 64,2. Svi su imali komorbiditete, to jest više drugih pridruženih bolesti. Kao što rekao smo, ukupan broj pacijenata na respiratorima je 98. Kad se gleda starosna struktura smrtnih slučajeva, najviše uzrastu od 60 do 69 godina, to je 19, odnosno 37,25%. Zatim od 70 do 79 godina, to je 19,6%, to je 10 slučajeva. Zatim ide od 40 do 49 godina, to je 17,65% i na kraju preko 80 godina 15,69%. Ukupan broj umrlih 51, muški pol 39, ženski 12, to je po procentima 76,47 muškog i 23,53 ženskog pola. Procenat smrtnosti u odnosu na ukupan broj zaraženih je 2,67. Ono što se može reći na osnovu ovih podataka je da se jasno vidi peta nedelja i nakon jučerašnjeg predaha opet imamo značajnu cifru od 284 pozitivnih i 7 umrlih, što nesumnjivo ukazuje da se nalazimo u uzletu ove epidemije i ubrzanom prenošenju koje jesmo očekivali, ali koje opet nama vrlo jasno daje do znanja da je neophodno da se što čvršće pridržavamo svega onoga što smo do sada doneli i što smo se obavezali da ćemo činiti, a to da smanjujemo kontakte što je moguće više, jer drugog izlaza iz ove situacije nemamo. Mi ćemo se nadalje testirati. Mislim da treba reći da primarna zdravstvena zaštita praktično od danas u Beogradu bar preuzima težište ove borbe, jer će većina onih koji imaju laku infekciju da se testiraju upravo u ovim COVID ambulantama u saradnji sa epidemiološkim službama. Uspećemo na taj način da otkrivamo ove lakše obolele koji su prenosioci i da ih što pre izolujemo. To je praktično težišni zadatak u narednom periodu, uz ono osnovno da ostajemo kod kuće i da onemogućimo virusu da preživi i da se stalno prenosi i nalazi pute za svoj opstanak.